Neki pripadnici brojne bosansko-hercegovačke dijaspore ovih dana boravi u BiH i naprosto su zabezeknuti cijenama hrane. Iako dolaze iz naprednih, razvijenih zemalja, ovih dana u glavnom gradu Bosne i Hercegovine, Sarajevu, svjedoče ekonomskom čudu Fadilove ekonomije u Federaciji BiH i ne mogu vjerovati svojim očima kada vide kolike su cijene hrane. Mnogi od njih su u penziji, primaju stranu penziju, provode vrijeme putujući po cijelom svijetu, obilazeći razne kontinente i kažu da na ovako skupu hranu nigdje nisu naišli. Na to im lokalni živalj s ponosom i patriotski odgovara: eee,